Marko Šumatić danas ima 4,5 godine, a nakon tri operacije srca i niza manjih zahvata, danas je vedari znati željan dječak. Delegacija Mladih srpske demokratske stranke je odlučila da posjeti porodicu Šumatić i da malog Marka obraduje slatkišima. Marko je nedavno imao operaciju srca, te smo povodom toga došli da... da... Vidimo kako je Markovo zdravstveno stanje, da ga malo posjetimo, obiđemo i da e, uručimo jedan e, skroman e, dar znači od e, Srpske demokratske e, stranke, e, malu novčanu pomoć i neki paket slatkiša. Markovo zdravstveno stanje nakon tri operacije je dosta bolje. Sada trenutno se spremamo za put za Italiju u oktobru, treba da ide opet na kateterizaciju, to bila 11. po redu na širenje plučnih arterija, trenutno nam je to problem najveći. Pa ćemo vidjeti. On je, on je, raste bolje. Marko se sprema da ovih dana ide na 11. po redu kateterizaciju krvnih sudova pluća u Italiju, a očekivanja su da će ovaj mali borac sa lakoćom da podnese još jedan takav zahvat.